Nemačka će Moldaviji isporučiti seriju oklopnih transportera Piranha. Ovo je saopštilo Ministarstvo odbrane Moldavije, a prenosi dopisnik Politnavigatora. Broj borbenih vozila je nepoznat. Oprema će u zemlju stići 10. januara. Sporazum između Ministarstva odbrane Moldavije i nemačke strane potpisan je u oktobru 2021. godine, navodi ministarstvo. Moldavska vojska je godišnje dobijala najmanje 1,2 miliona dolara preko američkog programa inostranog vojnog finansiranja. U Moldaviji je 2017. otvoren biro za odnose sa NATO. Kišinjev je početkom 2022. odobrio novi plan saradnje sa Alijansom u cilju modernizacije bezbednosnog sistema zemlje i pokretanja ažuriranog programa za profesionalni razvoj vojnih stručnjaka. Istovremeno, prema istraživanjima javnog mnjenja, samo 25% stanovništva je za ulazak Moldavije u NATO. U decembru je broj pristalica Vojnog saveza pao za još 2% u odnosu na novembar.